Lijepi pozdrav iz Slagalice, dobrodošli u tjedni savjet. Danas nešto kao pozvano za žene, pogotovo žene koje su slabe na torbe, žene koje često mijenjaju torbe, ali onda pritom zaborave prebaciti tu i tamo koju stvar, pa onda na poslu ili na putu do posla imaju problema. Organizirajte svoju torbu na vrlo jednostavan način i to po mogućnosti večer prije izlaska iz kuće, izlaska na posao, koristeći male organizatore ili organizere, nesesere za torbu. Ja ovdje imam jedan posebno proizveden za tu namjenu, vrlo je zgodan i polaznice mojih radionica ga jako dobro znaju, s obzirom da ga stalno pokazujem na radionici na kojoj govorimo o organizaciji stvari. Evo, tu su manje više sve stvari koje ja, dakle, jednim potezom lako na večer prebacujem iz jedne torbe u drugu. Ukoliko ujutro odlučim, dakle, promijeniti torbu. Ovdje je moja vrećica za kupovinu, dakle, ova koja nije za jednokratnu upotrebu. Novčanik, neke sitnice. Ovo je jedan od formata, dva su inače formata na raspolaganju. Link vam je dolje u opisu videa, tako da možete pogledati točno kojem se proizvodu radi. Ovo je vrlo zgodan detalj za zakvačiti ključeve, da ne bi bilo potrage iza njima. I to je zapravo sve što vam treba. Ne biste li osnovne stvari mogli uvijek brzo i jednostavno preseliti iz jedne torbe u drugu. Međutim, da ne mislite da je ovo jedino što je optimalno za tu namjenu, možete upotrijebiti bilo kakav manji neseser, da pače onoliko njih koliko kategorija stvari u svojoj torbi imate i želite stalno nositi sa sobom, a tome mogu vrlo lako poslužiti, recimo ako imate djecu u kući, školarce, jednostavne male pernice koje su ili od trapera ili od nekakvog perivog materijala, dakle oni tubus male pernice, i onda ih imate nekoliko u torbi. Naravno, podrazumijeva se da svako veće uoči pripreme torbe za sljedeći radni dan sjetite se prebaciti sve stvari koje želite u torbu za drugo jutro. Svakako to nemojte raditi uoči izlaska iz kuće, jer time jutro samo postaje još stresnije. Ovakvi mali proizvodi, odnosno mala organizacijska rješenja, zaista znače ogromnu pomoć u trenucima kad se tome najmanje nadate. Dakle, ovo je bio tjedni savjet, organizacija torbe, jednostavnost i praktičnost. Hvala vam što pratite tjedni savjet i pretplatite se na ovaj kanal. Vidimo se sljedeći tjedan i lijepi pozdrav svima iz Slagalice.